Želimo vam dobroveče. Pratite dnevnik OSM televizije. Na početku pregled vijesti dana. Premijer Srpske Radovan Višković sa Vigemarkom. Srpska za evropski put. Nisam zadovoljan mišljenjem Evropske komisije o zahtjevu BiH za članstvo u Evropskoj uniji. MUP Republike Srpske rasvijetlio ubistvo Damira Ostojića. Švercerima droge iz istočnog Sarajeva 12 godina zatvora. U Čemernu kod Ilijaš obilježeno 27 godina od stradanja 32 srpska civila koji su ubili pripadnici takozvane armije BiH. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija danas o brutalnoj akciji kosovskih specijalaca na sjeveru Kosmeta. Britanski ministar unutrašnjih poslova obećava Brexit sa sporazumom. Sutra sunčano. Uprava za organizovani i teški kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske pod nadzorom Republičkog tužilaštva u potpunosti je rasvijetlila teško ubistvo Damira Ostojića, prenosi RTRS. Prema nezvaničnim saznanjima, pomak u istrazi se desio tako što je osumnjičeni Srećko Trifković na saslušanju 31. maja odao imena izvršilaca i nalogodavaca teškog ubistva Damira Ostojića. Damir Ostojić ubijen je u Banja Luci 5. septembra prošle godine. Zbog šverca droge, Nebojša Janjić, zvani Neno iz istočnog Sarajeva, osuđen je pravosnažno na 7 godina, a njegov sugrađanin Ognjan Kokić, zvani Onjo, na 5 godina zatvora. Njih dvojica su prema presudi od januara do oktobra 2017. godine preprodavali drogu na području Banja Luke i Mrkonjić grada. Janjić i Kokić optuženi su zajedno sa ostalima u predmetu piramida. U predmetu piramida 13 optuženih u prvostepenom postupku osuđeni su na ukupno 31 i po godinu dana zatvora zbog preprodaje droge. Bivši ministar prosvjete Republike Srpske Nenad Suzić, profesor na Filozofskom fakultetu u Banja Luci, udaljen je sa radnog mjesta saopšteno iz Univerziteta u Banja Luci. Rješenje o udaljenju sa rada traje dok traje mjera pritvora. Okružni sud u Banja Luci je Suziću 7. juna odredio jednomjesečni pritvor. Uhapšen je 5. juna zbog sumnje da je obljubio 13-godišnju djevojčicu iz Banja Luke. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik danas su na odvojenim sastancima sa šefom delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnar Vigemarkom i još jednom naglasili potrebu da što prije bude formiran savjet ministara, kao i da taj proces ne smije biti uslovljen bilo kojim političkim temama. Ocjenjeno je da je za nastavak procesa evropskih integracija od izuzetnog značaja provođenje mehanizma koordinacije koji omogućava saradnju različitih nivoa vlasti u skladu sa ustavnim nadležnostima, navedeno je u saopštenjima nakon ovih sastanaka. Sa šefom delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnar Vigemarkom razgovarao je i premijer Srpske Radovan Višković. Razgovarano je o nedavno objavljenom mišljenju Evropske komisije o zahtjevu BiH za članstvo u Evropskoj uniji. Višković je naglasio da nije zadovoljan mišljenjem Evropske komisije o zahtjevu BiH za članstvo u Evropskoj uniji, da se pojedinim oblastima prišlo na nestručan način, da u nekim oblastima nisu u potpunosti predstavljene realne i precizne informacije i da pojedine aktivnosti u vezi sa evropskim integracijama i u drugim oblastima koje su završene u Republici Srpskoj nisu ni pomenute, saopšteno iz Biroa vlade za odnose s javnošću. Potpredsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta BiH Ružica Jukić zatražila je danas od članova predsjedništva BiH da hitno reaguju i obavijeste Ujedinjene nacije i Evropsku uniju o uplitanju u rad pravosudnih institucija BiH, visokog predstavnika Valentina Incka, šefa misije OEBS-a u BiH Brusa Bertona i ambasadora SAD-a Velike Britanije, Njemačke, Holandije i Španije. Jukićeva je u pismu navela da se oni prozivanjem prvostepene disciplinske komisije pri VSTS-u BiH i traženjem od drugostepene komisije da donese drugačiju disciplinsku odluku umiješali u donošenje meritorne odluke jedne pravosudne institucije i to na najgrublji način koristeći moć koju imaju u Bosni i Hercegovini. Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je danas u Banja Luci da se OHR i neke ambasade stalno upliću u rad pravosuđa BiH i da je zbog toga važno da se uradi analiza takvih miješanja u rad institucija.
Svima je poznato da je reforma pravosuđa Bosne i Hercegovine kreirana u okviru OHR-a i da sada oni govore da stanje u toj oblasti nije uređeno, rekao je Dodik, komentarišući izjavu potpredsjednika Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Ružice Jukić, koja se požalila predsjedništvu BiH da se pojedine strane diplomate upliću u rad pravosudnih institucija. Ja se slažem sa gospođom da to pravosuđe ničemu ne služi, samo da proizvodi afere. Da je ono neustavno ili da postoji na nivou Bosne i Hercegovine sud, tužilaštvo i Visoki sudski tužilački savjet koji je ustav nisu predviđen da budu na nivou Bosne i Hercegovine. To je bila kreacija oni koji su predstavljali Evropsku uniju, visokog predstavnika koji je u ime Ujedinjenih nacija nešto radio, pa pošto su oni to kreirali na nezakonit, neustavan način, sada njih obavještavati o tome ima možda sam smisla zbog neke javne glame. Dakle, u tom pogledu je vidljivo da OHR i neke druge ambasade u kontinuitetu se bave i upliću ne samo u rad pravosuđa, sad je to izašlo, i daleko više i trebalo bi, ja mislim da je važnije da se napravi jedna analiza upravo njihovih uplitanja. Dakle, to od same, svi znaju da je reforma pravosuđa u Bosni i Hercegovini kreirana u okviru OHR. I sad imate OHR koji govori o tome da ta institucionalno nije sređeno to stanje. A kad mi govorimo o tome da to nije valjalo, kao što smo činili u posljednjih 10 godina, onda smo mi bili oni koji su remetili atmosferu, koji su miješali se u pravosuđe, koji su pritiskali pravosuđe i tako dalje. Postavlja se osnovno pitanje. Kako neko može koji dolazi sa strane vršiti pritisak na domaće institucije, a navodno oni unutra ne mogu da zatraže ni odgovornost oni koji rade u tim institucijama. A kod spomen obilježja na Čemernu kod Ilijaša, danas je obilježeno 27 godina od stradanja 32 srpska civila iz tog sela, koji su zvjerski ubili pripadnici takozvane armije BiH. Članovi porodica srpskih žrtava i predstavnici institucija Republike Srpske položili su cvijeće i prislužili svijeće na mjestu zločina, koji su počinili pripadnici takozvane armije BiH iz Breze, Visokog i Kaknja. U ranim jutarnjim časovima 10. juna 1992. godine Čemerno su napale muslimanske jedinice iz sela Korita, Mahmutovića rijeke i Orahova. Pripadnici tadašnje teritorijalne odbrane Breza ubili su 32 srpska civila i vojnika, među kojima je najviše bilo staraca, žena i djece, a selo su sravnili sa zemljom. Tokom napada na Čemerno ubijeni su gotovo svi stanovnici, a počinioci su imali jasnu naredbu pretpostavljenih da u ovom mjestu unište sve. Stanovnici koji nisu ubijeni na kućnom pragu ili su u napadu ranjeni odvedeni su u zloglasne logore za Srbe. Kao i u ostalim muslimanskim napadima na srpska sela, i na Čemernu je opljačkano sve što se moglo opljačkati, a selo je ostalo razoreno i spaljeno. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske 8. marta 2007. godine podnijelo je dopunjenu krivičnu prijavu sa dokazima i imenima 15 Bošnjaka koji su osumnjičeni za ove zločine. Tužilaštvo BiH ih tereti da su 10. juna 1992. godine izvršili napad na selo Čemerno pucanjem, bacanjem bombi, mučenjima, paljenjem pokretne i nepokretne imovine, što je dovelo do smrti 30 lica srpske nacionalnosti oba pola, među kojima je najmlađa žrtva imala 16, a najstarija više od 80 godina. Čemerno je danas potpuno pusto selo u kojem nema ni jednog Srbina povratnika. U crkvi Svetog Vasilija Ostroškog na Veljinama juče je služen parastos poginulim i umrlim pripadnicima 8. odreda specijalne brigade policije Republike Srpske, koja je formirana prije 27 godina. Na spomen obilježi ispred policijske stanice Istočno Sarajevo položeni su vijenci. Pripadnici 8. odreda specijalne brigade policije učestvovali su u odvrbeno-otačbinskom ratu na svim ratištima u Republici Srpskoj. Specijalna brigada policije MUP-a Republike Srpske bila je najelitniji dio oružanih snaga od Trebinja do Prijedora. Nastala je 1992. godine od Srba koji su napustili tadašnju specijalnu jedinicu MUP-a BiH. Kao pripadnici specijalne brigade ponosni smo na ono što smo stvorili, a to je Republika Srpska, ističe ratni komandant 8. odreda Branislav Okuka. Ja sam danas namjerno došao u ratnoj uniformi koju sam nosio 1992. godine. Da bi pokazao svima koliko nam je potrebno zajedništvo. Kakvi smo mi bili od 92. do 95. samo mi znamo koji smo izborili ono što se danas zove Republika Srpska. Jedina poruka je svima da samo zajedništvom možemo očuvati identitet i vjeru i prostor na kome živimo.
svakako sam ponosan na današnji dan, na ovo okupljanje, jer je jako smo neobično i teškoj situaciji posle 23 godine izbjeglištva i raseljenosti u 12 zemalja svijeta i 16 opština i gradova Republike Srpske i grobova na 22 različita mjesta. I vidite da smo uspjeli da se okupimo i da nešto uradimo. Zaista sam ponosan na ovaj dan. Momčilo Mandić bio je nadređen pripadnicima 8. odreda i sa ponosom se sjeća njihovog ratnog puta, naviru emocije i sjećanja na prve ratne dane i formiranje ovog elitnog odreda. 92. godine kada smo krenuli na Vrac 5. aprila, a prije toga smo uspjeli da specijalnu jedinicu po srpskoj nacionalnosti odvojimo i to je bio nukleus stvaranja srpske policije. U Sarajevu je sve počelo i završilo se i ovi su momci, sad ne momci, već ljudi srednjih godina odradili veliki posao i veliki udjel u stvaranju i očuvanju Republike Srpske. Pripadnici 8. odreda specijalne brigade policije učestvovali su u odbrambeno-otadžbinskom ratu na svim ratištima u Republici Srpskoj. Jedinica koja je ulivala ogromno povjerenje na svakom dijelu teritorije Republike Srpske, na svakom frontu gdje se pojavila, jer smo znali, mi koji smo najčešće sadestovali sa tom jedinicom, da tu nema uzmicanja, da se ne može desiti bilo kakav kiks i da je zagarantovano da ćemo zadatak izvršiti. Na spomen obilježje ispred policijske stanice Istočno Sarajevo vijence su položili predstavnici Udruženja boraca 8. odred Iliđa, specijalna brigada policije MUP-a Republike Srpske, predstavnici boračke organizacije Republike Srpske i lokalnih boračkih organizacija, predstavnici grada Istočno Sarajevo i opština Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa. Za učenike osnovne škole Pale tokom vikenda je u Paljanskom kulturnom centru održan Dan učeničkih postignuća. Učenicima su dodijeljene diplome, proglašeni su dobitnici Vukove diplome, a izabran je i učenik generacije. Učenici su recitovali stihove poznatih srpskih pjesnika, ali i svoje autorske pjesme, a odigrali su i predstavu simboličnog naziva Matura. Učenik osnovne škole Pale Nataša Golijanin proglašena je za đaka generacije. Ističe da će joj vrijeme provedeno u ovoj obrazovnoj ustanovi ostati u veoma lijepom sjećanju. Izabrana sam đaka generacije, upisujem gimnaziju, dalje ostajem u svom rodnom kraju jer mislim da to treba da njegujemo. Utjecaj osnovne škole ćemo ostati u najljepšem sjećanju. Zaboravit ćemo neke loše trenutke, sjećat ćemo se samo lijepih, stak smo dosta prijatelja, također smo prijatelji među nastavnicima i mislim da će to nikad nećemo zaboraviti. Nastavnik srpskog jezika i književnosti u osnovnoj školi Pale Ana Stakić ističe da je rad sa ovom generacijom učenika predstavlja užitak i da su pokazali veliko interesovanje za van nastavne aktivnosti. Moje mišljenje je da ovo zaista sjajna generacija, ja sam predavala od 4-9 razreda, predavala sam 3 razreda i oni su zaista sjajna djeca. Sa njima sam radila različite radionice, zaista svi vole posebno srpski jezik, ćirilicu, nekako su svjesni svojih korijena i svoje otadžbine i zbog toga bih ih posebno pohvalila. Također djeca sa kojima sam ja radila, često smo išli i u Udruženje Sunce i također pokazali svoju veliku humanost i zaista mislim da je sjajna generacija. Imamo dosta i odličnih đaka i vrlo dobrih. Istog mišljenja je i direktor osnovne škole Pale Aleksandar Rajić, koji je istakao da je ova generacija jedna od najboljih i po disciplini i po opštem uspjehu. Ovo je jedna posebna generacija, generacija koja nije tako mnogobrojna, ima ih svega 90-ak, ali su po svemu specifični. Ovo je jedna generacija koja se ističe prije svega po svom primjerenom ponašanju, ali i izuzetnom opštem uspjehu generacija, koja je dala čak 9 Vukovaca. Ovo je školska godina koju smo počeli vraćanjem na kabinetsku nastavu, nastavu koja daje mnogo veće i bolje rezultate. Te rezultate smo mogli osjetiti već sad u prvoj školskoj godini, jer kabinetska nastava daje mnogo veće mogućnosti u radu i nastavniku, ali i djetetu. Kao rezultat toga jesu mnogobrojna priznanja i osvojena prvo, drugo i treće mjesto na opštinskom, regionalnom i republičkom nivou. Ovom prilikom svakako treba i da istaknem 4 sportske ekipe koje su učestvovale na republičkom nivou, odnosno došli su do finala malih olimpijskih igara. Direktor osnovne škole Pale Aleksandar Rajić zahvalio se cjelokupnom nastavnom osoblju jer, kako je istakao, uspjeh učenika je ujedno i uspjeh nastavnika.
Rajić naglašava da će se ova osnovna škola i u budućnosti truditi da izrodi veliki broj perspektivnih učenika, a svojim, sad već bivšim đacima, poželio je mnogo sreće u nastavku školovanja. U Republici Srpskoj danas je počeo prijem dokumenata za upis učenika u srednje četvorogodišnje škole. Konkursom za upis učenika u prvi razred srednjih škola Republike Srpske u školskoj 2019-2020. Godini planiran je upis 10.550 učenika. Učenici se upisuju u dva upisna roka, junskom od 10. do 21. juna i julskom od 1. do 12. jula, saopšteno iz Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske. Akademiju nauka i umjetnosti Republike Srpske posjetila je delegacija Akademije nauka i umjetnosti Makedonije. Dugogodišnja saradnja koja je unaprijeđena 2013. godine danas je obogaćena novim zajedničkim projektima koji su dogovoreni i sa kojima će dvije akademije aplicirati prema evropskim IPA fondovima. Rad na zajedničkim naučnim skupovima koji godinama unazad povezuju Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske i Makedonije bit će unaprijeđen, pa samo ove godine ove dvije značajne institucije očekuju novi projekti. Pored Ohridske naučne škole koje će prisustovati naučnici Srpske, u planu su i drugi poduhvati. Tvrdili smo da će se u decembru ove godine u Banjoj Luci održati jedan naučni skup koji će govoriti o Versajskom sporazumu 100 godina kasnije. Zatim da ćemo zajednički održati skup koji će se održati u martu 20. godine, znači iduće godine, a to je razvojna šansa privrede u Zapadnom Balkanu. Gosti iz Makedonije počašćeni dolaskom u Banja Luku ističu da je saradnja dvije zemlje značajna i zbog sredstava evropskih IPA fondova koje je lakše dobiti ako se nastupa sa zajedničkim projektima. Što je zemlja manja, to je mnogo značajnija ta međunarodna komponenta saradnje, jer na taj način se afirmiše i sama nauka i sama umetnost i afirmišu se i same akademije. I da zajednički radimo ove naučne projekte koje su jako bitne. Jedna posebna stvar je da zajednički apliciramo na naučne projekte koje finansiraju evropski pristupni fondovi. Kod nas to je sad IPA program, IPA 2 program, ali također tu su Horizont 2020. Uvek imate mnogo veću šansu da dobijete te projekte ako idete zajednički sa par akademijama. Dobro, uvek će nam trebati jedna akademija, zemlja koja je ravnopravna, punopravna članica Evropske unije. Upravo zato ANURS je već uspostavio saradnju i sa 15 drugih akademija nauke i umjetnosti, i to ruskom, ukrajinskom, grčkom, bugarskom, španskom i drugim. Naveli su iz ove institucije, odakle poručuju da je to put da domaći naučni radovi budu vidljivi na međunarodnom planu. Na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu danas je održano predavanje o temi Položaj srpske imigracije, sociokulturološki osvrt. Predavanje je održao profesor Višeslav Simić, a organizator predavanja je Katedra za sociologiju Filozofskog fakulteta Pale. Profesor Višeslav Simić istakao je da mu je veliko zadovoljstvo što je pozvan da održi predavanje na Filozofskom fakultetu u Palama i naglasio da se ovo predavanje odnosi na život Srba u dijaspori. Profesor Simić dodaje da je neophodno uspostaviti bolju saradnju srpske dijaspore sa maticom. Moje mišljenje lično i na osnovu tog iskustva i akademskog i privatnog je da je neophodno povećati i pojačati tu saradnju srpske dijaspore sa maticom, uključujući i vas. Mi vas smatramo maticom, a ne dijasporom kao u Beogradu, što smatruju da ste vi dijaspora, a u stvari ste vi matica sada. Najsrpski deo našeg nacionalnog korpusa je upravo ovde u Republici Srpskoj, dok je Beograd u stvari neka vrsta više duhovne dijaspore, jer su se otuđili od samih sebe. Tako da smatram da treba pojačati, naročito sa Republikom Srpskom, saradnju Srba iz inostranstva,
a još više Srba i Srbije sa Republikom Srpskom. Tako da se nadam da će to u budućnosti da se dogodi. Hvala Bogu da imamo jednu slobodnu teritoriju gde možemo još uvijek da razgovaramo o vrlo bitnim stvarima za naš narod, ne u nekom smislu nacionalističkog divljanja, već u onom što je veoma neophodno za nacionalni identitet, što ja uvijek insistiram da nije stvar u tom nekom srbovanju i ludovanju, već u onome što je veoma bitno da se održimo kao narod, kao jedna zajednica koja ima nekog smisla, a i kao pojedinci, jer čovjek bez identiteta, bez porekla, ne može da nastavi da ide bilo gde. Rukovodilac katedre za sociologiju na Filozofskom fakultetu u Palama, profesor Biljana Milošević-Šošo, istakla je da je ovo predavanje važno za sve studente, jer je problem imigracije postao globalan i da studentima treba približiti prednosti i mane koje donosi život u tuđini. Prije svega, uz veliku podršku i zahvalnost profesora Simića, sa kojim sam ostvarila kontakt, naravno sve ispred katedre sociologiju, profesor Simić je gostovao na tribini Tranziciona pravda u svjetlu Haške presuda, koja se dešavala o danima Filozofskog fakulteta krajem maja. I profesor, zbog spriječen svojim fizičkim prisustvom, je doprinio težini te tribine svojim video zapisom, koje je bilo više nego fantastično i naravno u kontekstu teme koja zove tribina. Tim povodom profesor Višeslav Simić je iskazao interesovanje za ove naše prostore, čiju istoriju jako dobro poznaje i izuzetno cijeni narod ovih prostora. Poželio je da se na neki način nešto pobliže upozna sa našim studentima, da im održi neko predavanje i najviše na fokusu prema studentskoj populaciji. Prednosti mane odlaska na, tako reći, nama nepoznate predjele, prostore, šta je ono što se od nas tamo očekuje, koliko teško ili odnosno koliko lako ljudi mogu da se predstave tržištu rada, a sve ne zaboravljajući taj jedan istorijski moment, jedan istorijski kontekst, sociološki kontekst, da bi ljudima približili stvarne prilike sa kojima se tamo mogu susresti. Profesor Višeslav Simić, koji je predavač nekoliko društvenih predmeta na Univerzitetu u Meksiku i dekan Filozofskog fakulteta Draga Mastilović, pokazali su interesovanje da se ova saradnja nastavi, a u planu je da studenti koji se obrazuju na ovom fakultetu zajedno sa profesorima odu na razmjenu širom svijeta. Profesor Simić je istakao da će on vrlo rado pomoći da se ovaj plan realizuje. Direktor Kinoteke Republike Srpske Snježan Lalović primio je danas u Palama predstavnike ambasade Kine u BiH, šeficu političkog odjeljenja Dou Mengu i stručnog saradnika za politička pitanja Jovicu Katića, sa kojima je razgovarao o budućoj saradnji i pripremama za organizaciju manifestacije Dani kineskog filma u Republici Srpskoj. Dogovoreno je da ova manifestacija bude održana u drugoj polovini septembra na Palama. Predstavnici kineske ambasade u BiH posjetili su i Filmski arhiv Kinoteke Republike Srpske u Palama. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i zamjenik pomoćnika američkog državnog sekretara Matthew Palmer razgovarali su o odnosima Beograda i Prištine. Na konferenciji za novinare su poručili da treba da se okrene budućnosti. Vučić je rekao da je sa Matthewom Palmerom imao otvoren dijalog. Naše pozicije su različite. Sjedinjene Američke Države su priznale nezavisnost Kosova, a Srbija ga smatra dijelom svoje teritorije. Saglasni smo da samo razgovorima i očuvanjem mira i stabilnosti i poštovanjem interesa srpskog i albanskog naroda možemo doći do rješenja, rekao je Vučić nakon sastanka sa Palmerom. Ja sam zamolio danas gospodina Palmera u ime Republike Srbije da razume potrebu na kojoj Srbija insistira, to je potreba pronalaženja kompromisnog rješenja, kao i da nam Sjedinjene Države, iako ja ne mislim da je moguće da bilo ko ima apsolutni uticaj, niti bih da svaljujem krivicu na nekoga zato što se to ne dešava, i zahvalan sam Amerikancima što su govorili o potrebi ukidanja taksi. Ja sam rekao samo gospodinu Palmeru da priče koje postoje u delu zapadne javnosti, kako je Srbija iskoristila uvođenje taksi da zatvori dijalog, nisu istinite i da je suština u tome da sa nekim ko vam sprečava protok robe i usluga u 21. veku prosto, a o čemu drugom da razgovarate? Ako niste u situaciji da prebacite keks sa jedne na drugu teritoriju,
A o čemu drugo da razgovarate? Koje je drugo pitanje koje može da bude na dnevnom redu? A mi treba da govorimo o mnogo komplikovanijim, o mnogo važnijim pitanjima. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija u Njujorku razmatraće danas izvještaj generalnog sekretara Ujedinjenih nacija o radu UMNIK-a, a u fokusu zasjedanja bit će posljednja brutalna akcija kosovskih specijalnih jedinica na sjeveru Kosmeta, uključujući i hapšenje i napad na osoblje misije Ujedinjenih nacija. U izvještaju generalnog sekretara Ujedinjenih nacija o radu UMNIK-a navedeno je da ozbiljne tenzije između Beograda i Prištine predstavljaju prepreku nastavku produktivnog dijaloga i da izazivaju zabrinutost među lokalnim i međunarodnim zvaničnicima zbog mogućeg pogoršanja stabilnosti. Predsjednik odbora Skupštine Srbije za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun smatra da je dobro što će Srbija imati priliku da na današnjoj sjednici Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija ukaže na brutalnu upotrebu sile Prištine s ciljem zastrašivanja Srba na sjeveru Kosova, ali da ne očekuje saglasnost među stalnim članicama Savjeta. Drecun je za Radio Televiziju Srbije rekao da će Srbija na današnjoj sjednici, na kojoj će biti razmatran izvještaj generalnog sekretara Ujedinjenih nacija o Kosmetu, ukazati na neodgovorno ponašanje Prištine koja pokušava da blokira nastavak dijaloga. Koji ne samo da potpuno blokiraju nastavak dijaloga, već ozbiljno ugrožavaju stabilnost na Kosovu i Metohiji, najozbiljnije ugrožavaju bezbednost i opstanak srpskog naroda. Problematično je ponašanje Prištine i kada donosi platformu za razgovore sa Beogradom, a u stvari je platforma protiv razgovora kada se govori o ujedinjenju Kosova i Albanije, odnosno nagoveštava stvaranje Velike Albanije, kada se usvaja nekakva rezolucija o potpuno izmišljenom genocidu nad Albancima na Kosovu i Metohiji, a Srbi su proterani, preko 250.000 ljudi je proterano, Srbi su ugroženi, Srbi su na najzverski brutalni način ubijani, mučeni, maltretirani od strane terorističke OVK, a sad oni usvaju neku rezoluciju kojom žele da promene istinu i da lažima pokušaju da ponovo steknu nekako reol žrtve na Kosovu i Metohiji. A onda imate nasilni upad teško naoružanih specijalaca sa skoro stotinak borbenih oklopnih vozila na sever Kosova i jednu neprekomernu, brutalnu upotrebu sile, nego jednostavno gotovo ratnu situaciju koju su pokušali da naprave sa tom intervencijom bez ikakve potrebe, jer su ta hapšenja mogli da obave na potpuno drugačiji, mirni, civilizovaniji način. Projekat izgradnje autoputa Beograd-Sarajevo važan je za Srbiju i za region, a plan je da radovi na prvoj dionici od Sremske Rače do Kuzmina počnu ovog ljeta, rekla je ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Zorana Mihajlović. Mihajlovićeva je razgovarala sa turskim ambasadorom u Beogradu Tanžuom Bilgićem, a na sastanku je bilo riječi o saradnji Srbije i Turske na infrastrukturnim projektima, prije svega o izgradnji autoputa Beograd-Sarajevo. Gradonačelnik Supetara Ivana Marković oštro je osudila napad na nacionalnoj osnovi u tom gradu u kojem su stradala 4 mladića i jedna djevojka srpske nacionalnosti i odlučila da uskrati donaciju Torcida Kupu s obzirom na to da su napadači bili posjetioci Torcida Kupa. Nekoliko mladića su u noći između subote i nedjelje u Supetaru na Braču napali 5 osoba, među kojima su bile i lica srpske nacionalnosti. I svijeta. Britanski ministar unutrašnjih poslova i kandidat za premijera Sadžid Džavid izjavio je da će, ukoliko bude izabran, pokušati da izvede Veliku Britaniju iz Evropske unije sa sporazumom za Brexit. Andrea Lidzom, koja je također jedan od kandidata za novog premijera, izjavila je da će tražiti kontrolisan izlazak Britanije iz Evropske unije. Lidzom je istakla da će Evropska unija vjerovatno odobriti dodatno odgađanje Brexita i da bi London i Brisel trebalo da se saglase u vezi sa dijelovima odbijenog sporazuma britanskog premijera Tereze May, koje parlament može da ratifikuje. Iz svijeta smo izdvojili još nekoliko vijesti. Japansko vazduhoplovstvo saopštilo je danas da je prostorna dezorijentacija pilota vjerovatni uzrok pada borbenog aviona F-35 u Tihi okean u aprilu.
Avion je nestao sa radarskih ekrana tokom vježbe iznad okeana 9. aprila. Vjerujemo da je pilot patio od vrtoglavice ili prostorne dezorientacije i da nije bio svjestan svog stanja, rekao je na konferenciji za novinare ministar odbrane Takeshi Iwaya i dodao da to može da se desi bilo kom pilotu bez obzira na iskustvo. Odbacivanje mehaničkog ili softverskog problema kao uzroka pada modernog aviona predstavlja olakšanje za ostale zemlje koje koriste ovaj avion ili planiraju da ga kupe, uključujući Sjedinjene Države, Britaniju i Australiju. Iwaya je rekao da će Japan poboljšati obuku svojih pilota i provjeriti ostale F-35. Japansko vazduhoplovstvo još nije izvuklo podatke iz crne kutije aviona koji košta 126 miliona dolara. Pilot koji je imao samo 60 časova leta na F-35 nije nagovijestio da je u nevolji i nije pokušao da izbjegne pad uprkos naprednim instrumentima i sistemu koji upozorava na blizinu tla. Stotine hiljada ljudi protestuje u Hong Kongu zbog kontroverznog zakona o ekstradiciji koji bi omogućio da osumnjičeni po jednostavnijoj proceduri budu poslati u Kinu i druge zemlje da im se sudi. Policija je upotrijebila biber sprej kada su stotine demonstranata pokušale da se probiju kroz kordon policije do zgrade parlamenta. Izmjene zakona pojednostavljuju proceduru za izručenje osumnjičenih u matičnu Kinu i još 20 zemalja sa kojima Hong Kong ima sporazum o ekstradiciji. Demonstranti su pozvali predsjednicu vlade da podnese ostavku, tvrdeći da novi zakon krši principe vladavine prava i slobode u Hong Kongu. Kina je saopštila da će nastaviti da podržava vlasti Hong Konga u usvajanju zakona o izručenju. Portparol kineskog ministarstva spoljnih poslova Geng Shuang objavila je komentar o podršci na redovnoj konferenciji za novinare u Pekingu. Najmanje 9 ljudi poginulo je, a 10 njih je povrijeđeno u urušavanju rudnika u pokrajini Jilin na sjeveroistoku Kine, prenose kineski mediji. Rudari su ostali zarobljeni u rudniku nakon urušavanja. Lokalne vlasti naredile su da se započne misija potrage i spasavanja, nakon čega su povrijeđeni prevezeni u bolnicu i nalaze se van životne opasnosti. Istraga o nesreći je još uvijek u toku, javio je Sputnik. Građevinska dizalica, vjerovatno zbog jakog vjetra, srušila se jučer na stambenu zgradu u Dallasu i probila 5 spratova. Poginulo je najmanje jedno lice, a 6 je povrijeđeno. Garaža u zgradi također je teško oštećena, a vlasti planiraju pretraživanje cijele građevine u slučaju da je neko ostao zarobljen, rekao je portparol Jason Evans novinarima na mjestu događaja. Prema riječima Evansa i brojnih iskaza očevidaca, u gradu su u tom trenutku prevladavali nepovoljni vremenski uslovi uz snažne udare vjetra. Inače, stambena zgrada se nalazila preko puta velikog gradilišta, a Evans u trenutku izjave nije imao saznanja je li dizalica u vrijeme incidenta bila u pogonu. Dnevnik je završen, a vašoj pažnji preporučujemo emisiju Pravi ugao, u kojoj u programu OSM televizije večeras od 20 časova gostuje Srđan Čegar, predsjednik opštinskog odbora Ujedinjene Srpske Pale. Hvala za pažnju i ugodno večer uz program naše televizije. Premijer Srpske Radovan Višković sa Vigemarkom, Srpska za evropski put, nisam zadovoljan mišljenjem Evropske komisije o zahtjevu BiH za članstvo u Evropskoj uniji. MUP Republike Srpske rasvijetlio ubistvo Damira Ostojića. Švercerima droge iz istočnog Sarajeva 12 godina zatvora. U Čemernu kod Ilijaš obilježeno 27 godina od stradanja 32 srpska civila koji su ubili pripadnici takozvane armije BiH. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija danas o brutalnoj akciji kosovskih specijalaca na sjeveru Kosmeta. Britanski ministar unutrašnjih poslova obećava Brexit sa sporazumom. Sutra sunčano.